Klubovi u Zoni Jug igraju utakmice devetog redovnog kola. Vranjska Banja je domaćin prvoplasiranoj Budućnosti iz Popovca i bit će to veoma zanimljiva utakmica. Gosti imaju 7 pobjede i samo jednu nerešenu utakmicu i dolaze u Banju po bodove. Domaćin pak ove jeseni igra nešto slabije u odnosu na prošlu sezonu, ali će pokušati da bodovi ipak ostanu u Vranjskoj Banji. Nimalo lak zadatak neće imati ni nebeski anđeli koji idu na Megdan ekipi Budućnost u Orašju, koja je drugoplasirana na tabeli. Biće zanimljivo i u Trgovištu gde se igra lokalni derbi između Pčinje i Moreve iz Vladičinog Hana. Pčinja je odlično startovala i u vrhu je tabele, iako je Novajlija, a Hančani su već nekoliko sezona u ovom rangu. Nastavlja se i rukometni šampionat u Super B ligi. Vranjski rukometaši u okviru trećeg kola pred svojom publikom igraju sa ekipom Topličanina iz Prokuplja. Spremni su za duel sa njima i nadaju se dobrom rezultatu. Utakmica počinje u subotu od 19 sati u Vranjskoj hali sportova. Nakon konferencije klubova druge futsal lige poznati su parovi i raspored odigravanja utakmica. Klub malog fudbala Vranje prvu utakmicu igraće na domaćem parketu sa ekipom BSK iz Bujanovca. Biće to lokalni derbi odmah na početku prvenstva. Šampionat startuje 22. oktobra, a naknadno će se znati kog će dana fudbaleri igrati svoje mečeve u hali sportova.